Koridori Srbije ugovorili su dodatne radove na izradi idejnog rješenja i projekta za Šumadijski koridor Vožd Karađorđe. Do skora nepredviđeni radovi koštaće dodatnih 3 miliona evra, pa je tako ukupna cena projektovanja saobraćajnice porasla sa 9,6 miliona na 12,6 miliona evra. Najnovijim izmenama ugovora potražuje se dodatna izrada idejnog projekta sa studijom opravdanosti i prostornim planom, posebne namene u delu koji se odnosi na sektor petlja Zagorica, obilaznica Kragujevca, petlja Desimirovac. U pitanju je brza saobraćajnica dužine 40 km sa dvije trake koja će služiti kao veza za Topolu. Rok za izvršenje dodatnih radova na projektu je 6 mjeseci od izdavanja lokacijskih uslova. Koridori Srbije su u martu 2022. godine zaključili ugovor o izradi idejnog rješenja i idejnog projekta za Šumadijski koridor. Posao je dodeljen grupi ponuđača koji čine preduzeće Hidroprojekat Saobraćaj, Institut za arhitekturu i urbanizam Srbije, Građevinski fakultet u Beogradu, Saobraćajni fakultet u Beogradu, Agencija za geodetske usluge Geoteam, Future Ivan Čupić i DB Engineering. Tada je ugovoreno da se idejni projekti sa studijom opravdanosti rade za 3 sektora. Orašac, Topola, Rača, Markovac, veza sa autoputem E75 dužine 65 km, zatim Mali Požarevac, Sopot, Mladenovac, Orašac, Aranđelovac dužine 36 km i nakon toga Županjec, Lazarevac, Orašac dužine 35 km. Dogovoren je i rok od 3 mjeseca za prvi sektor, 4 mjeseca za drugi sektor i 5 mjeseci za treći sektor. Svi rokovi se računaju od dana izdavanja lokacijskih uslova. Posljednjim izmenama je dodati 4. sektor od Petnje Zagorica do obilaznice oko Kragujevca. Šumadijski koridor Vožd Karađorđe treba da poveže istočnu Srbiju sa centralnom i zapadnom Srbijom i autoputevima E75 i E763. Ostvareno vezom sa trasom autoputa E763 Beograd-Južni Jadran, ostvarila bi se najkraća veza sa Crnom Gorom, navodi se na sajtu Koridora Srbije. Šumadijski koridor proglašen je u februaru 2020. za projekat od posebnog značaja. To znači da se i ovaj državni put prvog reda gradi po posebnim i skraćenim postupcima, kao i brojni drugi infrastrukturni postupci. Bivša ministarka Zorana Mihajlović je 2019. godine najavljivala da će izgradnja Šumadijskog koridora koštati između 1,7 i 2,3 milijarde evra.